Od danas je aktivan humanitarni broj 1416 za pomoć Andreji Lisac iz Banja Luke. Andreji je hitno potrebna transplantacija srca. Operacija je u Beču i košta gotovo nedostižnih 150.000 evra. Kako se u samo jednom danu, satu ili sekundi može promijeniti život, pokazuje primjer 15-godišnje Andreje Lisac, koja je do 20. oktobra 2010. godine, kada je ustanovljena dijagnoza dilatativna kardiomiopatija, bila zdrava i veoma aktivna djevojka. Počelo je 15 dana ranije sa simptomima povraćanja i dijarejom. Porodični ljekar uputio ju je u kliniku za dječje bolesti Banja Luka, gdje je utvrđeno da boluje od ove bolesti. Hitno je prebačena u Beograd, u bolnicu Tiršova. To je i poznata bolnica, isto na kardiološkom odjelu bila dugo vremena i liječila se, međutim to je neizlečiva bolest. 80% ljudi koji radi transplantaciju srca je baš zbog te bolesti. To je uzrok i to je jedini način da Andreja ostane živa. Dilatativna kardiomiopatija je bolest koja se može javiti u prvoj godini života, pubertetu i u poznim godinama. Porodica Lisac nije u mogućnosti da svojoj Andreji pomogne jer je za transplantaciju neophodno 150.000 evra. Majka Žaklina je nezaposlena, a otac Goran, koji je profesionalno vojno lice u Ministarstvu odbrane BiH, stalno je u svoju mezimicu u bolnici u Beču. Ovo je apel i Ministarstvo odbrane Bosne i Hercegovine da pomogne u ovoj akciji. To je način da Andreja ostane živa, transplantacija srca. Mi sa svojim sredstvom nismo u mogućnosti priuštiti toliki novac. Ono što je u nama ljudsko, to je da drugima pomognemo kada su u nevolji i to jedino čovjek može. U narednih mjesec dana transplantacija srca mladoj Andreji mora biti obavljena, da bi ona nastavila da živi, da bi ozdravila, da se raduje, da završi školu. Sada je svaki dan dragocjen. Zato pozovite 1416 i pomozite Andreji, kao i uplatom na žiroračun u Unicredit banci. Dnevnik je završen. Preporučujem da ostanete uz pečat, a mi se ponovo vidimo u 22:30 u trećem dnevniku. Prijatno večer.